بسم الله الرحمن الرحيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. قل هو الله أحد. Reci, on je Allah jedan. الله الصمد. Allah je utočište svakom. لم يلد ولم يولد. Nije rodio i rođen nije. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. I nikomu ravan nije. Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo sa govorom, sa dokazivanjem kako je to Allah subhanahu wa ta'ala s nama. Pa smo rekli da je Allah s nama sa svojim znanjem, sa svojim sluhom, da on čuje, da on nas vidi, da zna šta radimo. A kako i ne bi znao kad je Allah subhanahu wa ta'ala tvorac nas i naših dijela, kao što stoji u Kur'anu. A kaže također Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Muslim: innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Vi pozivate, činite dovu onome koji čuje, koji je blizu i koji je sa vama. To jeste sa svojim znanjem, kao što je već objašnjeno u Kur'anskom ajetu. A put spasa u islamu, to je tevhid. To nije da neko umre za nas, da neki nevin čovjek bude ubijen i nema niko ko će nositi naša loša djela, ali ima oni koji će sigurno uzeti naša dobra djela na sudnjem danu radi zločina, radi kriminala koji smo počinili na dunjalku. A put spasa, put koji je siguran da čovjek izbjegne Allahovu srdžbu i Allahovu kaznu, je put tevhida, samo obožavanja Allaha iskreno, ili obožavanja Allaha i klonjenje taguta, ili na treće mjesto, kao što se spominje, da Allah kaže: wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, obožavaj Allaha i ne stavljaj nikoga njemu ravnog, znači ne čini nikoga u Allahovim dijelima ili svojstvima ili imenima ili u zakonu ili u propisivanju zakona. Znači samo obožavanje Allaha i tekfir kafira i mušrika, tekfir ostavljanje i mržnja taguta. Pa kaže ovdje u Kur'anu: ellezine amenu velem jelbisu imanehum bi zulmin ulaike lehumul emnu vehum muhtedun. Oni koji vjeruju da je Allah jedan, znači vjeruju u tevhid i obožavaju samo Allaha i nikog drugog, i ne pomiješaju ili se ne ogrnu, ne zaodjenu se sa zulmom, sa nepravdom. A ovdje nepravda, kao što stoji u Kur'anu, kao što je objasnio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je inna shirka la zulmun azim, da je ta zulm, ta nepravda, da je to širk, kao što se spominje u suri Lukman. Znači oni koji vjeruju i koji se ne odjenu, ne ogrnu sa nepravdom, oni su, njima je sigurnost i oni su upućeni, oni su spašeni i oni su sigurni od Allahove kazne. A također se spominje u hadisu koji je zabilježio Buhari i Muslim, da kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a. A to je pravo kod obožavaoca, kod roba, kod Allahove sluge, znači da ih Allah ne kazni ako oni ne obožavaju nikoga drugog osim Allaha. Znači obožavaj samo Allaha pa si spašen, pa si siguran od Allahove kazne,
i Allah se na tebe neće rasrditi. Da bi djela bila prihvaćena, moraju se ispuniti neki uslovi. Od tih uslova je iman, sigurno, čvrsto ubjeđenje, bez ikakve sumnje, kao što se spominje u Kur'anu, inna allazina amenu wamilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, a zasigurno oni koji vjeruju, znači vjeruju ispravno, ne oni koji vjeruju bilo šta, oni koji vjeruju u Allahu jednoću, oni koji ispoljavaju, znači, srčanim dijelima Allahov teuhid, monoteizam, i oni koji čine dobra dijela, znači, dobra dijela koja je Allah propisao dobrim, a ne ono وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَمَالَهُمْ, a ne ono što im je šeitan učinio kao dobrim, njima je dženetul firdeus. Nažalost, u nekim prevodima na bosanski ne spominje se nikako taj firdeus, nego samo piše džennet. Ali ovo je najveći i najbolji stepen, koji je sredina dženeta, a i najuzvišeniji taj dio dženeta, taj firdeus. A tu su i riječi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Muslim. Kul amantu billahi thumma istaqim. Reci, vjerujem u Allaha i drži se toga. A to je da bi djelo bila primljena, osim ovoga imana, osim, znači, ispravne i čiste vjere, treba isto imati i ihlas, znači iskrenost. Da se sve stvari rade u ime Allaha i da se ne čini ništa u nečije drugo ime, i da čovjek ne traži nagradu od ljudi radi toga. A nagrada se želi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što Allah kaže, fed'u Allahe muhrisina lehu din. I zato, o Allahu poslaniče, o Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, zato čini dovu, zato se moli Allahu iskreno, iskreno mu ispoljavajući vjeru. Znači, činjeći dobra djela iskreno u ime Allaha, bez pretvaranja i pokazivanja pred ljudima, između ostalog. A ta iskrenost se sadrži i u riječima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže: "Men kale la ilahe illa Allah muhlisan dehal el dženne." Onaj ko kaže iskreno, znači potpuno iz svoga srca, nema nikog drugog Boga, niko drugi ne zaslužuje da bude obožavan osim Allaha, iskreno, ko to kaže, ko to ima u srcu, dehal el dženna, ući će u džennet. Hadis je zabilježio El Bezar i ostali. I treća stvar, znači, osim imana, vjerovanja, hoće reći islamskog čistog znanja i iskrenosti, ima i treća stvar, a to je da bude u skladu sunneta, da bude po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kao što stoji u Kur'anu: "Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu." A sve ono što vam Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik, dozvoli, to prihvatite, uzmite to, a šta god vam zabrani, toga se prođite, ostavite to. A tu je poznati hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže: "Men amile amilen ili men amale amelen lejsa alejhi emruna fe huve red." Ili: "Men ahdese fi emrina hadha ma lejse minhu fe huve red." Već smo ga spomenuli, a to je da onaj ko čini nešto što nije u skladu sa ovom vjerom, neće mu biti, to će mu biti odbačeno. Takav je odbačen čovjek. Takav je čovjek murted u nekim situacijama.
A koje je to dijelo koje čini da čovjek prestaje biti musliman? Šta je to što izbacuje čovjeka iz vjere? Znači, nije to samo u srcu. Imaju dijela koja čovjek radi, pa postaje kafir. Nije to da samo havariđi ili haridžije, kao što neki govore, da su to ljudi koji tekfir radi grijeha. Da, i muslimani tekfir radi grijeha. Mi tekfirimo isto radi grijeha. Mi tekfirimo radi velikih grijeha. Ali ne velikih grijeha kao što je laganje na ljude. Ne govorimo na laganje vjeri, takav je sigurno mušrik. يا بني قومي أسودا أعيدوا لدنا أمجاد عصر وفل بالحديد لنا القيود.